Bez vode će u utorak 2. juna od 8 do 16 časova biti ulice Iva Ćipika, Stevana Hristića od ulice Iva Ćipika do Futoškog puta, Stevana Dejanova i Svetozara Ćorovića od ulice Iva Ćipika do Futoškog puta. Postoji mogućnost da tokom radova, ukoliko bude bilo potrebe, blokada vodovodne mreže bude produžena i proširena.